شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. دراغا براتشو ويتسيني سيستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Večeras, ako Bog da, družit ćemo se sa jednim od poslanika i sa jednom od sura koja govori o njemu, a to je svakako poslanik Jusuf alejhi selam i sura istoimena sura, koja je po mnogo čemu posebna, mnogima draga sura zbog mnogo čega. Pa ćemo mi večeras, ako Bog da, govoriti nešto o događajima koji se dešavali o ovom poslaniku, odnosno prije toga čovjeku koji je sa ljudskim nama, jel, svojstvenim osobinama vezanih za običnog čovjeka, muslimana, Allahovog roba, uspio da postigne ono što je postigao. Pa ćemo govoriti nešto, znači, o ovim stvarima. Na početku da pomenemo da je sura Jusuf neslučajno objavljena u godini tuge, godini kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao teške udarce, imao teške događaje koje se odvijali, jel, i jako utjecali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allah uzvišeni iz svoje mudrosti objavio ovu suru koja govori o Jusufu alejhi selam, koji je mnogo čemu nalikovao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i proživio slične događaje, jel, i dešavanja kao što se desila i sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Vjerovatno smo primijetili, jel, i to nam daje, jel, i ostavlja posebno draž ove sure, da je ovo jedina sura u Kur'anu koja započinje priču i do kraja, jel, do kraja je, ovaj, kazuje od značenjenog početka do kraja. Pa zbog toga i zbog drugih, jel, razloga, Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Allah, jel, kaže da je to ahsan al-qasas, da je to najbolje, najljepše kazivanje, najljepša priča. Ova priča ili ovo kazivanje, ako bi malo podrobnije, jel, razmišljali i pratili njena dešavanja, vidjeli bi, jel, da sadrži sve komponente priče, jel, koja treba da bude od raznih, jel, simbolika, drugih stvari koje se nalaze u priči, kao što je neizvjesnost, logička povezanost i ostalo, jel, što možemo naći kod priča. No, međutim, ovdje Allah subhanahu wa ta'ala, jel, donosi nam priču koja je istinita, koja je od Allaha subhanahu wa ta'ala odabrana da bi dobila ovaj naziv, jel, najljepša priča ili najljepši kazivanje. I vidimo na samom, jel, početku da Allah subhanahu wa ta'ala započinje tu priču sa snom. I da bi na kraju priče došlo ovaj obistinjenje, jel, ili ostvarenje tog sna koje je usnio Jusuf alejhiselam. I vidimo koliko nam je lijepo i jednostavno pratiti ovu priču. Za razliku, recimo, od druge priče koja je, jel, vezana za drugog poslanika, kao što je Musa alejhiselam, gdje moraš maltene pročitati većinu Kur'ana ili cijeli Kur'an da bi
povezao tu priču, da bi sastavio sve njene dijelove od uvoda, zapleta, raznih godina poslanstva i raznih dešavanja koje se odvijali, jel moraš pročitati maltene čitav Kur'an, što pokatkad jel gubi na svojoj težini zato što su ovi čitači, što su učači jel ovako pasivni i što se slabo družimo sa Allahovom subhanahu wa ta'ala knjigom, da je to u roku 2, 3 ili 7 dana, znači to bi ostalo nama koliko toliko povezano. No međutim, na ovakav način, ako pristupimo kao što imamo običaj vrlo često, jel, bahata se odnosi prema Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi, onda pogubimo sve te detalje za razliku od sure Jusuf. Pa kod u jednoj suri nađemo jel, da ga njegovo rađanje i kako je bačen u vodu u drugoj suri, kako se dešavali razni događaji sa Benu Israilom, ne znaš u kojoj suri, jel, ga je počupao brata za bradu, ili znači sve ono što se dešavalo, teško čovjek može sve da poveže, jel, ako nije baš od onih koji praktikuju učenje Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Kod sure Jusuf i ovo priče ovog događaja je stvar sasvim jednostavna. I daje to nam, jel, privoljava čovjeka da završi tu suru do kraja i da sazna koji su to događaji, iako zna šta će se sve izdešavati, šta se dešavalo, svaki put kada uči ovu suru, osjeća da želi, jel, da dođe do nekih momenata koji su posebno ostavili na njega uticaja, jel. I sigurno sada kada bi pitali svakog od nas koji je najljepši moment ili najljepši trenutak, koji je posebno ostavio trenutak dojma na tebe u ovoj suri, sigurno bi se odgovori razlikovali od jednog do drugog. Ono što je primjetno, jel, u suri, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala na više mjesta, odnosno na 3 mjesta spominje Jusufovu alejhiselam košulju. Od stvari, jel, koje će to ostaće, jel, čovjek ono u pamćenju, da je ta košulja prvi put donešena da bi opravdala postupke Jusufove braće. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala učinio to dokazom njihove prevare, podvale. Zatim, ta ista, jel, ne ista, nego košulja Jusuf alejhiselam kao pojam, jel, upotrebljena je da bi, jel, zaštitila njega kao nevina insana kada ga je napastovala žena onog vladara, jel, pa je Allah, znači, dao da bude zaista ispravan dokaz. I isto tako Allah subhanahu wa ta'ala ponovo pri kraju priče, jel, događaja spominje Jusuf alejhiselam košulju kao dokaz njegovog bistvovanja, jel, postojanja, i da je još živ i biva razlogom da se vrati vid njegovom ocu. Pa vidimo ovdje, jel, da iako se govori o istoj stvari, znači iako pokatkad ljudima se dešavaju iste stvari, jel, isti događaj im se dešavaju, ne mora uvijek značiti da će to ostaviti iste posljedice na čovjeka. Nekada će to biti dobro za tebe. Prividno možda nije, ali možda će biti za tebe dobro. Misliš opet nešto da je za tebe loše, da su stvari krenule kako ne treba, pa Allah subhanahu wa ta'ala iz svega toga izvede nešto što će biti razlog, jel, tvoje sreći i radosti. No međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ovu priču, odnosno ovaj događaj, jel, nije ovako ispričao, nije nas upoznao sa tom pričom samo da bi nama bilo lijepo, jel, da se upoznao s tim događajima, nego Allah subhanahu wa ta'ala i svoje mudrosti daje, znači sve što se dešava je svakako, jel, Allah subhanahu wa ta'ala mudrosti. A između ostalog i ovo što je došlo na ovakav način, jel, ili priča ispričana na ovakav način, ima svoga značaja, svoju težinu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala
cilj ove priče, jel? Zašto je ispričana? Govori u jednom od redova, jel, njenih, a to je innehu me jetaki o jasbir fa inna Allahe la yudi ajral muhsinin. Ko se bude Allaha bojao i ko strpljiv bude bio, pa Allah uistinu neće dopustiti da propadne nagrada onima koji dobra djela čini. Dakle, vidimo kroz čitavu priču, jel, da je Jusuf a.s. iako se spominje, jel, od početka priče kao dijete, kao mladić i tako dalje, znači ne spominje se kao poslanik. I zanimljivo je da ova priča govori o Jusufa a.s. kao čovjeku, kao običnom čovjeku, znači kao i mi, koji je nailazio na razna dešavanja, jel? I da svaki od nas ima slične situacije na koje bi trebao isto ovako, jel, da uzvrati. Pa onaj ko bude bogobojazan kroz svoj život, onaj ko bude u tim dešavanjima bojao se Allaha subhanahu wa ta'ala. I ne samo to, nego i bio strpljiv. Jer nije dovoljno čovjek da dođe do rezultata, da uspije u nečemu, da samo bude bogobojazan. Zašto? Zato što neke stvari se ne mogu desiti tek onako preko noći. Ne može se, znači, to izdešavati. Pokatkad čovjek, iako si bogobojazan, nisi spreman da dobiješ određenu počast ili određeni uspjeh ili nešto što želiš u datom momentu, ali to ne znači da ga nećeš dobiti naknadno. Ali čovjek samo sa saburom, jel, uz tu bogobojaznost koja konstantno mora da bude i sabur, znači može doći do pravih rezultata. I to je velika lekcija svima nama, jel, da u svome životu uvijek na prvom mjestu stoji ovo, kao što je Allah subhanahu wa ta'ala poredao, ko bude se bojao, ko se bude bojao Allaha subhanahu wa ta'ala, ne da se boji za svoju opskrbu, da se boji od svojih neprijatelja, od ljudi koji mu prijete ovako onako, nego da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i da bude ustrajan, da bude strpljiv, jer Allah će ga iskušavati, nailazit će na razne situacije da bi Allah subhanahu wa ta'ala iskušao jačinu, težinu, jel, te njegove bogobojaznosti. I šta Allah subhanahu wa ta'ala na kraju kaže, fa inna Allahe la yudi ajral muhsinin, Allah neće dati da propadne, da nestane nagrada, da nestane truda, jel, onih koji radi dobra djela. Neće to otići u havu, radio si čitav život dobro i da bude na kraju taj dobri čovjek, pošteni građani, ne znam ja kako ga sve nazvati, da bude isti kao onaj propalica, onaj koji ništa nije učinio korisno u svome životu. Pa dakle, ono što čovjek treba imati na umu i što je svakako, jel, osnova ove priče ili osnova ovih događanja koje se dešavale sa Jusufom alejhiselam, jeste da bude čovjek pouzdan ili da bude uvjeren u Allahovu subhanahu wa ta'ala određenje i njegovo upravljanje stvarima. To je velika, velika potreba da se nađe, jel, kod čovjeka, da budeš siguran da to što Allah radi u datom momentu, u datom trenutku vezano za tebe ili vezano za muslimane ili za bilo koga drugog, da budeš siguran u to da je Allah subhanahu wa ta'ala time odredio hajr. I da nikako to ne bude stanje, jel, makako se ono očitovali, makako je ono izgledalo, da bude razlogom čovjekovog gubljenja nade, čovjekovom odustajanja od poduhvata, od pokušaja i tako dalje. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji je sve stvorio, koji upravlja svime. I ono što čovjek treba da radi jeste da vjeruje Allahu subhanahu wa ta'ala da on hoće tebi dobro, da hoće nama dobro, makako to izgledalo. Mi smo vidjeli u ovom malom uvodu, i kasnije ćemo to spomenuti kroz priču o Jusufu alejhiselam i onom što mu se dešavalo, da Allah subhanahu wa ta'ala pokatkad stvari koje izgledaju ekstra, znači ne može ništa ljepše biti u životu, ne budu baš sa najljepšim ishodom. Pa nakon toga, jel, rekli smo da treba se svakako naći sabur, strpljivost na tom velikom putu i na kraju, jel, da čovjek bude od onih koji nikako ne gube nadu. Da nikako ne gube nadu. Jer ovo je veoma bitno za čovjeka, jel, da ostane do kraja
dokle god može, jel, do kraja svoga života, da ima nadu u Allaha subhanahu wa ta'ala. I šta više, ko bude, kako budeš imao mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala, tako ćeš Allaha subhanahu wa ta'ala naći. Jer Allah kaže da on kod mišljenja, jel, inda husni vani, abdi bi, onako kako bude čovjek razmišljao o Allahu, tako će mu i biti. Pa treba, znači, da nikad ni do kraja svoga života ne gubi nadu u Allahu subhanahu wa ta'ala milost, u njegovu mudrost, u, ne znam ja, sve što dolazi od Allaha, da je to da je to hajre za čovjeka. I ovdje vidimo kako se odvija ova priča i ovi događaji kako se odvijaju, da Allah subhanahu wa ta'ala hoće nam prikazati da nešto lijepo što se čovjeku dešava ne mora značiti da će, jel, biti do kraja lijepo, i da se može desiti da njegov konac ili ishod bude nešto loše i obrnuto. Pa spomenut ćemo par primjera, jel, sa Jusufom alejhiselam. Jusuf alejhiselam bio, kao što znamo, njegovom ocu najdraže dijete. Znači, volio ga je više nego što je volio ostalo njegovo braće, znači posebno mu je bio drag. Znači, to je kada sagledamo, jel, da otac voli svoga djeteta, da ga voli posebno, iznimno da ga voli, to je nešto ekstra, prelijepo. Znači, značenje nešto koji se ne može opisati, jel, koliko je to lijepo. No, međutim, ako pogledamo šta je bilo ishod te ljubavi, bila je mržnja njegove braće, zavist koja se pojavila među njima, i onda šta je se desilo, uzeli su tog, jel, svoga brata, ocu dragog sina, i bacili ga u bunar. Jel, to je bila ona blaža opcija, i ljudi da se htjeli da ga ubiju. Pa je bačen u bunar. Znači, vidimo ljubav, jel, obiteljska, jel, otac voli svoga sina, pazi ga, ne da nigdje da se mrdne, jel, iz kuće, hoće da bude pod njegovim nazorom, kao što se dešlo, jel, teško im je dozvolio da uzmu Jusufa, alejhiselam, i no, međutim, ta ljubav nije polučila takvim rezultatima, jel, ishod cijele priče, cijelog događaja govori, jel, da je tome sve hajr, ali ono, jel, konkretno, šta je proizvela ta ljubav, proizvela je zavist i mržnju njegove braće. Pa su ga bacili u bunar. Zatim, samo to bacanje u bunar, jel, da se neko nađe u šumi, u pustinji, gdje je već bilo, sam u bunaru, gdje možda ima i životinja i svega nečeg, je nešto grozno, znači nešto što ne bi niko poželio nikom. No, međutim, šta je isto od toga, jeste da bude odatle uzet i da bude počašćen u kući vladara, jel, egipatskog. Vidimo, bačen u bunar, nešto što nije lijepo, rezultat toga je bilo da bude počašćen. Znači, imao je, znači, bio je gladan, žedan, mogao je umreti, razboliti se, da niko ne zna za njega, međutim, Allah ga je stavio i počastio ga, znači imao je krov nad glavom, iako je bio prodan. Imao je šta da jede, znači nije mu bilo ružno, znači bio je počašćen. Zatim, počašćen je, jel, u kući tog vladara, što je bio ishod toga, kao lijepa stvar, desilo se nešto ružno, a to da je Jusuf alejhiselam otišao u zatvor. Znači, vidimo kako se neke stvari pričinjavaju lijepim, a budu ružne. Budu ružne, a ispadnu lijepe. Zato smo govorili, jel, i zato ova priča govori o tome da čovjek treba da bude siguran u Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu i određenja. I da se u to puno ne zanima, jel, da se u to time ne opterećuje. Zatim, ulazak u zatvor je nešto ružno, jel, da čovjeka stavi u zatvor, to je ružna stvar. No, međutim, šta je bio ishod toga, jeste da je Jusuf alejhiselam postao, jel, počašćen ponovo kod vladara, postao je Azizu Misr, jel, velikan Egipta. I na kakvu je poziciju došao u toj velikoj, jel, državi, a bio je razlog je toga, jel, odnosno prethodilo je tome da je bio u zatvoru, i znamo šta se, jel, sve izdešavalo, nećemo o tom govoriti. I vidimo kroz par ovih stvari koje smo naveli, jel, kako kada gledamo ljudskim očima ili našim rezonom,
kako mi posmatramo stvari, da nešto nam se dopadne i svidimo i to možda želimo, a bude to ružno na kraju. Ili nešto nam se ne sviđa, a Allah subhanahu wa ta'ala u tome da hajr. Pa su ovo velike lekcije koje čovjek treba biti svjestan kada mu se dešavaju određene stvari, kada posmatra nešto na sceni dešavanjima i tako dalje, da ne mora biti onako kako su ljudi zamislili. Oni hoće da utrnu Allahovo subhanahu wa ta'ala svjetlo, a Allah hoće jel, da vidljivim ga učini. Hoće da unište vjeru i vjernike, Allah možda to učini razlogom da se proširi Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, da ljudi saznaju o tome šta je vjera, šta je islam, šta je, ne znam ja, bilo nešto što drugo od Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Jer ljudi ne znaju dok neko, jel, nemalo ne protrese tim medijima, ne zna ljudi možda da postoji oko njega muslimani, da je postoji vjera, ne znam ja već šta. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovim kao da nam hoće kazati da čovjek, vjernik, treba da shvati da je upravljanje svemirom, da je upravljanje stvarima, određenjem, ljudskim sudbinama, dešavanjima, da je to iznad ljudskog, iznad ljudske moći i da ne može čovjek utjecati ništa na to. Ne možemo mi sad utjecati, možemo dobiti, možemo, ali ne možemo direktno mi utjecati da se nešto izdešava u svijetu ako Allah subhanahu wa ta'ala to nije odredio. I šta treba da bude rezultat toga? Da čovjek sebi olakša, da se ne opterećuje time. Mi imamo zadatke koji su nam preveliki zadaci, kako da zaradimo dženet, da radimo za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. A šta će se izdešavati u Allahovoj odredbi? To nas, hajde kažemo, jel, zanima nas, ali nas ne zanima zato što nismo mi za to odgovorni. Ne možemo mi tu ništa napraviti. I trebamo se prepustiti Allahu subhanahu wa ta'ala i prepustiti, znači, stvoritelju da on radi shodno svome znanju i svojoj mudrosti. Jer Allah je, kao što znamo, znani ili svemu obaviješteni, onaj koji je mudri i on zna šta će se desiti i šta je smisao svega toga. Pa zato kada čovjek vidi nekakva dešavanja koja ulijevaju koja utiču na njega, gubi zbog njih nadu, ne znam ja, gubi snagu, volju i tako dalje, treba se sjetiti ovoga da Allah subhanahu wa ta'ala u svemu tome ima mudrosti i da vrati sebi snagu, da vrati sebi elana, da nastavi, da nastavi kao vjernik i da zna da će ga Allah subhanahu wa ta'ala u tome pomoći. S druge strane, kada nam se dešavaju nekakva lijepa dešavanja, Allahove subhanahu wa ta'ala odredbe, počasti nas, da nam, ne znam ja, nikako to ne treba značiti, jel, da se čovjek treba radostiti previše, da čovjek treba sigurno smatrati da je Allah njega odabrao, da je on počašćen, jer vidjeli smo, jel, da to može značiti, kao što je bilo kod slučaja Jusuf, ali i sada, da može biti i biti drugačiji. Jusuf a.s., kao što znamo, jel, sami mladosti, jel, ostao je bez roditelja, znači, nije ostao fizički, nego bio je udaljen od njih. Bio je udaljen od roditelja, prolazio kroz razna iskušenja od samog, jel, bacanja ili mržnje braće, bacanje u bunar, ne znam ja, podavanje kao roblja, zatvora, napastovanje one žene i tako dalje. Znači, sve je to bilo teško. Jusuf a.s. se kroz to borio ne kao poslanik. I Allah subhanahu wa ta'ala ga ovdje ne spominje kao poslanika, jel, u ovim situacijama, nego kao čovjek, običan čovjek, vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala, je prevazilazio sva ta iskušenja. Što znači da bi i mi mogli uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć, kada nam se nešto desi, da snagom svoga imana, snagom svoje strpljivosti, kao smo kazali, pouzdanja, jel, u Allaha, i negubljenje nade, da možemo mnogo što šta uraditi i mnogo što šta naprijeti u svome životu. Ovdje se ne spominju nikakve muđize, znači da je došao, kao što je slučaj kod Musa a.s. kad su došli, jel, za petama im vojnici, kućemo, šta ćemo, štap,
preko vode i otvara se more, jel? Znači ovdje ne vidimo takva dešavanja, znači nema tih mođiza, iako je Allah bio kadar, jel, da to uradi, nego su obične stvari se dešavale, razni porivi, poruci, se usmjeravali prema Jusufu, ali i sada, no međutim, snagom svoje vjere je sve to prevazišao, zato što je se bojao Allaha subhanahu wa ta'ala, što je bio siguran da će mu Allah subhanahu wa ta'ala pomoći. I Allah mu je dao na početku samog, jel, Allah ga je podučio tumačenju snova, Allah mu je dao ti neki nagovještaj, nekakve radosne vijesti. I tih radosnih vijesti u čovjekom životu ima. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, optimizam, jel, je da čuješ nešto lijepo, ti se iskontaš, to meni Allah dao znak. To je znači nekakva podrška, ili da čovjek, kao što znamo, jel, od istinitosti, jel, je san vjernika, jel, da Allah te kroz san ili bilo šta podrži, da osjećaš se da na kraju ima nešto, očekuješ što će se izdešavati, pa ćeš radi toga puta, radi toga, jel, što te očekuje, inšala sad taj put lakše, lakše pomoći. Ovdje vidimo, jel, da je Jusuf a.s. izašao maltene bez igdje ičeg. Znači nije imao ni na banci, nije imao, znači, uzaseni hrane, nije imao, znači, bilo šta, nije imao nikakav posao, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala i nahranio, i napojio, i počastio, i ugostio, i učinio ga velikanom, jel? I vidimo da čovjek na ovakav način može uz Allahovu pomoć svoja ta neka dešavanja kanalisati, jel? I pomoći sebi da i kada je u pitanju mladić koji ima potreba da mu Allah olakša ženidbu, da nađe onu koja će biti za njega, jel, da mu odabere od sebe, ona koja će mu odgovarati. Zatim, ukoliko nema posla, ukoliko nema odakle privređivati sa svoju porodicu, Allah će mu dati kao što je dao Jusuf a.s. Šta više, na kraju vidimo da Jusuf a.s. bio sebeb, da je čitava njegova porodica pošla lijepo da živi. Jel, kod nas kada neko ode vani, ode u Njemačku negdje, onda povuče čita u svoj porod, pa kaže, gledaj kako je sve, onaj, povukao sebi, jel, i svi su dobro stali na noge. Isto tako, Jusuf a.s. je sa svojom vjerom, sa svojim saburom, bio razlog da su bili počašćeni ne samo on, nego i njegovi roditelji i njegova braća koja su mu tako, i svi njegovi, znači, porodca, komplet, familija, je zaživjela ljepšim životom zbog bogobojaznosti Jusufa a.s. Zamislite, Jusuf a.s. da se radi o nekom običnom čovjeku, ne možemo, znači, to govor za poslanike, za neki običan čovjek kojom je Allah pripremao veliku, jel, tu odredbu da zabrlja sa ženom, jel, kao što je imao Jusuf a.s. ili došao do vlasti da zabrlja sa imetkom, zabrlja sa pozicijom, ne znam ja šta. Da li bi bio njegov ishod isti kao što je bio kod Jusufa a.s.? Sigurno, jel, ne bi. Zašto? Zato što čovjek mora ići do kraja te priče, jel, da se nešto izdešava. Znači, ima to svoje uvode, ima te svoje neke zaplete, ima, znači, taj neki završni dio, onaj, konačnica, treba se izdešavati, treba tu da prođe i vremena i dešavanja raznih i svega nečeg, zato čovjek vjernik treba da bude strpljiv, da bude siguran u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada govorimo o tom saboru, o tom negubljenju nade, jel, da čovjek bude siguran u Allaha subhanahu wa ta'ala, pokatkad, kazali smo možda to, neke stvari treba proći vremena da se oni izdešavaju. Mi možda od početka imaš volju za nečim, ne znam ni ja, da se desi određena stvar, nekakav uspjeh da odradiš, da odradiš ovaj projekat ili da uspiješ ovdje, da bilo šta da uradiš na polju svog dunjaluka ili ahireta, no međutim nismo uvijek jednako spremni, jel, i nismo kvalitetni i odgovarajući za neke stvari. I Allah subhanahu wa ta'ala nam nešto možda odgađa
i treba proći vremena da se nešto desi. Ali nikako ne smije čovjek posustati na tom planu. Pa kaže, ja sam Boga pokušavao da na tom i na tom mjestu održim predavanje, tribinu, ne znam ja, da nekakav sproveden projekat, i to ne ide. I više nikada to ne pokuša. Šta više da je drugi ometa. Možda se promijenilo mnošto nekih faktora. Izmijenilo se dosta stvari. Drugi put da si pokušao, možda bi uspio. Možda bi imao veći rezultata nego prije kad si pokušao prije 5-10 godina. Zašto? Zato što se nešto mora izdešavati da dođe ono pravo njegovo vrijeme, ali čovjek treba pokušavati, ne smije gubiti nadu. Nisi sada uspio, to ne znači da nećeš uspjeti za mjesec, ili nećeš uspjeti za 2 mjeseca, za godinu, za 2 godine i tako dalje. Danas ćemo par primjera. Ja sam zagubio, imao sam volju da vam donesem jednu, skopiram sliku. Možda neko od vas vidio, ovako ima konj svezan za plastičnu stolicu. Znači, slika konja i svezan je za plastičnu stolicu. Znači, to ne znači baš ništa. U suštini, jel, da je nešto pričvršćen, da je ovaj konj koji ima toliko snage, znači koji može povući balvan, plastična stolica za njega ne znači ništa, ali on stoji bez pomiranja. Zašto? Zato što je naučen. Znači, možda je bio zavezan za drvo, pa je pokušavao dok je bio mlađi, dok je taj kasnije on skonto na kraju da ovaj špag, znači, nemoj se mrdati. Znači, nije više bitno šta je dole ispod tebe. Znači, da je pokušao konj, odvukao tu stolicu, znači, otišao bi da se napase, da ode negdje već gdje je naumio. Isto tako, kaže se, priča jedan navodi primjer, da je negdje prisustvovao u nekoj zemlji gdje su bili slonovi, gdje su koristili slonove za razne poslove, pa je primijetio da su slonovi, dok su vezani, dok ne rade, dok ne obavljaju te poslove, vezani kakvim kanapom koji je bio onako simboličan u odnosu na slona. Znači, kanap je bio, znači, običan nekakav kanap i on je bio pričvršćen za nogu. Zašto je i nijedan slon se nije mrdao. Pa je ovaj čovjek, kojim je to bila čudna stvar, zapitao, kaže, šta je razlog, zašto su ovi slonovi, što to ne poprkidaju? Kaže, slona, kad od mali nogu on to treniraju, vježbaju, čim ga mi uzmemo u svoj program, mi ga vežemo ovakvim špagovima, koji su tad za malog slona prejaki. I čitavo vrijeme, kaže, on je svezan i s tim ovakvim špagom ili konopcom, i kaže, on u početku pokušava da se izvuče, da se oslobodi i tako dalje, no međutim ne uspije mu i s vremenom to prestane, prestane otpor. Ali da je pokušao slon nakon izvjesnog vremena, da je pokušao ponovo, uspio bi. Zašto? Zato što se desilo faktora. Ti kao vjernik si možda ojačao. Ne znam ni ja, oni neprijatelji su možda oslabili. Imaš više pomoćnika, imaš veću financiju, imaš bolje uslove, ljudi imaju drugačije shvatanje vjere, kada govorim konkretno o vjerskim nekim projektima i stvarima. Znači, mnoštvo toga se izdešavalo i ti trebaš samo pokušavati. Svaki pokušaj imaš nagradu. Imaš i kad se kasnije strpiš zbog neuspjeha i znaš da je Allah inšallah odredio hajr, opet imaš za to nagradu. Znači, ne smije čovjek gubiti nadu i ne smije ne pokušavati iznova, da nešto kreni. Isto tako spominje se još jedna priča ili još jedan događaj ili eksperiment koji su izvodili nad životinjama, da bi neke stvari dokazali i potvrdili, da su nekakvu ajkulu ili neku ribu, grabljivicu stavili u akvarijum stakleni, znači, a oko toga je bio i veći akvarijum, još veći akvarijum u kojem su plivale ribe koje su bile plen te velike ribe. I ona je, znači, nisu joj ništa davala da jede, i ona je pokušavala, udarala u te zidove, stakla, pokušala da uhvati te ribe. No, međutim, nije uspjela. Svaki put kad bi, kažu da je to bilo nekih 4, možda metra, 5 metara, i svaki put kad bi prešla ti 4-5 metara, udarla bi u staklo i vratila bi se.
I tako je pokušavala i pokušavala i s vremenom postavila sve gladnja. No, međutim, oni su primijetili da nakon izvjesnog vremena da ona više ne pokušava da hvata te ribe. Pa su uzeli i podigli onaj prvi, jel, prvi taj akvarijum, ili prvu tu branu od stakla i ostala je, ta riba ostala je u vodi kako jest, jel, gdje je i bila do sad i ponovo kaže, kada je pokušala da uhvati onu ribu, kaže, došla bi, prešla bi ti 4-5 metara koliko je prelazila i stala bi i vratila bi se. Nije bilo više te zapreke, jel, nije bilo tog, te barijere, ali ona je se vraćala zato što je naučila da će tu dobiti udarac. Ali ne mora značiti, znači, rekli smo da u životu se mnogo čega može promijeniti i da treba pokušavati. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje ponestajanje te nade u ovoj suri. Pa kaže فَلَمَّا سْتَيْأَسُوا مِنْهُ خَلَسُوا نَجِيَا i kaže kada nije bilo, kada je ponestalo znači nade za uspjeh, oni su se odvojili ustrajno i posavjetovali. Znači kad su izgubili svaku nadu, izdvojili su se ustrajno da se posavjetuju i da vidi šta će raditi. Isto tako kaže وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِنَّهُ لَا يَأْسُ مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ kada je otac Jusuf govorio svojim sinovima, o sinovi moji, idite i raspitajte se za Jusufa i brata njegova i ne gubite nadu u milost Allahovu, samo nevjernici gube nadu u Allahovu milost. Zatim kaže na drugom mjestu حتى يستيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاء نصرنا. I kaže kada bi poslanici gotovo nadu gubili i pomišljali da će ih lašcima proglasiti, pomoć naša bi im dolazila. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ovdje govori o gubljenju nade i savjetuje, jel, kaže ne gubite nadu Allahovu milost, jer to je osobina ljudi koji nisu privrženi Allahu, koji ne vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala. A vjerni, znači, mora imati svoju nadu do kraja. Zato što je Allah moćan da bilo šta uradi, da bilo šta promijeni vezan za tebe ili za širi. Jusuf alejhiselam je uspio, jel, uspio je i na dunjaluku i na ahiretu. Uspio je nakon što je postao, jel, vladar, velikan Egipta, uspio je u svom ophođenju sa ljudima koji su ga okruživali, njegov, jel, taj vladar kod kojeg je bio, onaj mudro je postupio, znao je se obhoditi sa ljudima, znao je se obhoditi prema onoj ženi, onaj kako se treba obhoditi, pa je Allah subhanahu wa ta'ala ga počastio na dunjalu koje znači uspio. A uspio je u ahiretskom smislu, jel, kada je izbjegao razvrat. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao, jel, da uspije, jel, pa čovjek mora ko sebe naći te faktore, jel, da u dunjalučkom i ahiretskom smislu uporedo bude od onih koji teže uspjehu, koji teže tom nekom, jel, savršenstvu. Vidimo, kazali smo na početku da je Allah subhanahu wa ta'ala ovo u suru slučajno, jel, objavio godine tuge, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u jako teškoj situaciji, jel, kada je bio na pragu hidžre i napuštanja Mekke. Pa ovdje Allah subhanahu wa ta'ala govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako je Jusuf, koji je bio u sličnom stanju i sličnim situacijama, je bio i prošao kroz slične stvari, na kraju da je uspio, pa Allah subhanahu wa ta'ala kao da obećava poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će i njega čekati na kraju svega toga uspjeh. Pa vidimo, jel, da Jusuf alejhiselam, jel, ostao, jel, kao mali bez roditelja, odnosno bio je udaljen od roditelja, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem odrastao, znači, u takvoj atmosferi. Zatim Jusuf alejhiselam je udaljen od svoje porodice, kao što je bio i poslanik sallallahu alejhiselam udaljen od svoje porodice
prvenstveno jelo od svoje supruge Hatidži koja je radijallahu anha koja je preselila, zatim od njemu dragog Amidži koji je, iako je bio nevjernik, pomagao mu jel, u vjeri, štitio ga od nevjernika. I on je znači preselio i bio je znači udaljen od tih koji su mu najviše značili u tom trenutku. Zatim Jusuf alejhiselam je napustio, jel, kao što znamo, bio je, njegova porodica je bila u Palestini, napustio je Palestinu, otišao u Egipat, isto tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napustio Meku i otišao u Medinu, znači mnošta ti stvari su, se podudaraju i slične su između ova dva poslanika, pa je Allah dao i da konac njihov, odnosno ono što je očekivalo, ta pobjeda ili uspjeh, da budu slični, jel, kao što je bilo kod Jusufa, tako isto kod i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo nekada imati ili vjerovatno smo imali slučaj da nam se dešavaju nekakve teške stvari u životu. Od, ne znam ja, oskudjevanja u nafaki, od ovog ili onog, od bolesti i tako dalje. No, međutim, kasnije možda primijetimo da nas Allah subhanahu wa ta'ala počasti. Počastite nečim što nisi možda mogao ni očekivati, ni zamisliti da ćeš dobiti. I od posla, i od nafake, i od auta, i od ovoga, i od onoga, i od porodice, i od svega. Ali ostaje tu mudrost i zadovoljstvo kod čovjeka kada se sjeti na te neke teške trenutke. Zamislite da si odmah imao na početku, jel? Da si odmah imao možda dobro auto kao što imaš sada. Mislio bi da uvijek trebaš imati dobro auto i da je to što je. Ali si možda imao nekako slabo, pa se patio, pa si ostajao i bezgorivo, ostajao si svugdje i negdje u kvaru i tako dalje. I sad kada se sjetiš možda na te trenutke, bude ti drago. Zašto? Zato što možeš Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaljivati. Znaš na čemu si bio, šta sve nisi imao i šta sada imaš. Da si odmah sve to imao, ne bi osjetio, jel, veličinu svega toga. Ne bi osjetio koliko je to veliki dar. Mnoštvo, znači svako ima nešto što mu je posebno možda se dojmilo iz njegovog života i na čemu posebno osjeća Allahu subhanahu wa ta'ala mudrost i ljepotu njegovog počasti koju čovjeku daje. I neka se sjeti toga često i neka zahvalja Allahu subhanahu wa ta'ala, pa ćemo Allah još više povećati. Da je odmah bilo ono sve super, jel, da ništa čovjeku ne fali, vjerovatno ne bi osjećao taj užitak. I zamisli da se desi kontra stvar, da imaš sve, pa se pođe dešavati ono što ti je bilo na početku, da nemaš ni auto, da nemaš ni ovo, da nemaš ni neke svoje sposobnosti, da ostaneš bez toga, kako bi bilo čovjeku teško. A ovako, i kada se desi nešto da malo, jel, kao što kažu, kada zaškripi, u životu sjetiš se, znam ja, kada sam sabirao one žute one novčanice, jel, da nešto kupim djetu, jel. Pa ti bude jednostavno, jel, da to pređeš i prebrodiš ka to. I Allah subhanahu wa ta'ala na kraju toga, jel, daje uspjeh, daje Allah Jusuf alejhiselam da uspije kao vladar, da uspije kao brat, jel, gdje oprašta svoje braće, gdje bude u stanju da počasti i ugosti svoje roditelje, da ih obraduje, jel, da obraduje svoga oca, da mu, kada ga ponovo vidi, godine su prošle, jel, tog tugdovanja. I zamislite tu sreću i ljubav tu koja se ponovo rodila prema Jusufu alejhiselam i tu ljepotu kod njegovih roditelja, jel, govorimo ovdje, sve u obliku ovog ljudskog, znači da ne spominjemo poslanike, da ne spominjemo mođize, da ne spominjemo ono što je slično meni i tebi, gdje trebamo i mi raditi da oprostimo svojim, jer vratno imamo svi nekakvih možda problema u porodci, nekakvih svađa, da pređemo preko toga kao što je prešao Jusuf alejhiselam, da ne znam ja,
nastojimo da maksimalno svoje roditelje obradujemo. Obradujemo svojim gledanjem u dijete, znači gledanje u dijete je radost. Mirisanje kose, ne znam, nije mirisanje njegovog tijela za roditelja je užitak. Sjetimo se samo kako je otac od Jusufa alejhiselam kada je pomirisao košulju Jusufa alejhiselam. Tu ljepotu, znači tu ne može se opisati, ne može se onaj, gdje mu Allah subhanahu wa ta'ala nagovještava, dolazi ti ono, jel preko mirisa, ne vidiš ga, onaj, pa ne treba čovjek zanemariti, znači bilo šta. Ne treba možda našim roditeljima ti njega provozaš u auto, njemu ne treba da ti njemu doneseš podmjeru, da mu doneseš, ne znam ni ja. Hoće da vidi tebe, hoće da vidi svoj unučar, onaj, da osjeti te neke lijepe trenutke koje možda mi još nismo doživjeli. To im treba i ne treba to uskratiti, jel, kao što vidimo da je Jusuf alejhiselam uspio u svemu tome. Između braće, rodbine, ne znam ja, ako ima nekih situacija, prijeđemo preko toga, uzdignimo se iznad njih, pa će nas Allah, znači, dodatno uzvisiti. Znači, kad se čovjek ponizi, Allah ga uzdigne. I vidimo, jel, Jusuf alejhiselam na kraju, u svemu tome, nakon što je bio, jel, uspio, i kaže: Rabbi kad ateiteni min al mulki wa allamteni min ta'wil al ahadith. Kaže: Gospodar moj, ti si mi dao dio vlasti i naučio me tumačenju nekih snova. Pa da se čovjek uvijek prisjeti kada dođe i doživi nekakav uspjeh, kada dođe i nešto se skonča, lijepo završi, da se sjeti da u tome ima mnoštvo Allahovi subhanahu wa ta'ala blagodati bez kojih ne bi moglo to sve da se desi. Kaže: ti si mi dao vlast, naučio si me tumačenju snova. Čitavo vrijeme, znači, Jusuf alejhiselam imao te radosne vijesti, jel, naznake da će mu Allah subhanahu wa ta'ala da će ga počastiti i tako dalje. Pa kaže: Fatore samavati val ardi ente valiji fi dunja val ahire, te uafeni muslimen val haqni bi salihin. Kaže: o stvoritelju nebesa i zemlje, ti si zaštitnik moj i na ovom i na onom svijetu, daj da umrem kao musliman i pridruži me onima koji su dobri. To su, znači, one konačne želje iskrenih Allahovi subhanahu wa ta'ala robova i onih koji su umirali kao muslimani, da ih Allah subhanahu wa ta'ala počasti na ovom i na budućem svijetu, da ih učini da umru na vjeri, da umru kao muslimani, da budu, znači, do kraja svoga života privrženi Allahu subhanahu wa ta'ala i pokorni njegovi robovi, i da bude u društvu onih Allahovi subhanahu wa ta'ala odabranih ljudi. Pa vidimo, jel, i ona sličnost koju smo spominjali, jel, u vezi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ta skromnost i poniznost. Sjetimo se samo njegovog ulaska u Meku, jel, Muhammed alejhi selam, kada je ulazio u Meku, kažu da je bio na devi i da je bio pognute glave, kažu da mu je glava, jel, skoro doticala vrat devi od poniznosti. Mi šta bi radili, mi bi digli glavu, jel, prsili bi se i tako dalje, ali je bitno da čovjek bude ponizan prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da zna da je to sve što je došlo nije od nas. Znači, mi naše snage nemamo ni za treptaj oka, ali Allah subhanahu wa ta'ala ti da, pa na tome treba, znači, biti ponizan, treba priznati Allahu subhanahu wa ta'ala moć i dar i blagodati, pa će Allah to, znači, nama uzvratiti. I kažu za ovu suru da je ona od sura koje čovjeku vraća nadu, koja vraća mu volju za životom, volju za radom, poleta i tako dalje. Zašto? Zato što ova sura, kako smo kazali na početku, čovjek je brzo pređe, događaj su blizu, jedan drugog, znači neizvjesnost vlada. I svaki put kada čitamo, ona nas hrabri, jel, da krenemo putem Jusufa alejhiselam, jel, da imamo te neke stvari koje su bile svojstvene za njega od čednosti, od bogobojaznosti, od pouzdanja u Allaha subhanahu wa ta'ala, od te sigurnosti u Allaha koje je imao
i poštenja i svega ostalog i da će Allah dati taj uspjeh. Znači da će uspjeh sam po sebi doći i ne treba tu onaj možda ni tugovati, jel, ako zakasni, ako Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje mudrosti odgodi neke stvari da se desi, možda se ne desi. Ali mi trebamo, znači, kroz život ići na ovakav način sa nadom u Allaha subhanahu wa ta'ala, povjerenjem i pouzdanjem, i sigurno da ćemo mnogo što šta promijeniti u svome životu ako budemo ovako postupali, i da situacije, makoliko one bile teške i možda bolne, da će nam biti lakše ih preživjeti i da ćemo u njima možda vidjeti više mudrosti nego što to drugi ljudi vide koji ne poznaju ove stvari. Pa je ovo zaista jedna od najljepših priča, najljepših kazivanja koje uče, znači koja nije došla samo onako da se mi razvodimo i da se upoznajemo sa tim nekim davnim dešavanjima, nego ima svoju težinu, ima svoj smisao, i čitavo učenje Kur'ana, znači kada se i druženje sa Kur'anom, trebalo bi biti u smislu ovog istraživanja, vezanja, da se čovjek potpuno posvijeti tome. Jer ne može, prvo treba biti, imati, postojati ljubav i volje. Onda treba se čovjek posvijeti. Neki dan sam imao jedan mali test na sebi, gdje čovjek vrlo često mnoštvo radnji radi ovako, neke budu opasne, neke nisu opasne, pa nisi polovičan si sa prisutnosti u tome. Znamo mi, vozimo auto, vozimo porodicu, znači stvar krajnje, znači ozbiljna, opasna, ali kako nekad zvirlaš, tamo gledaš na stranu, nisi znači uključen u to. Uđemo, što još gora stvar, uđemo u namaz, znači treba biti kao da pod laki hodamo, oni kao što u cirkusu, jel, hodaju po ovim špagama, znači trebali bi veću pozornost imati i skoncentrisanost na to. Mi u namazu svakako, znači nismo prisutni i mi to odradimo, znači to se ne vidi, znači na kvalitetu Allah subhanahu wa ta'ala to vredno i osjetimo to mi, znači da nije nastavlja traga, ali eto, onako na toj formi možda se i ne vidi. Trebao sam ja malo da pomognem djetu oko nekakvog sastava, pismena nešto, eto, malo da pomognem, hajde ja ću nešto napisati, i sjeo sam ti ja za računar i meni se nešto tamo vrtilo ovako, onako, i glavnom ja i pisao malo i gledao i tako dalje, i pročitam jedan pasus, dobar, prvi drugi, ništa mi ne oskače, nije uopšte kao prethodni. I onda ja shvatim da ja nisam stvari u tom tekstu. Nisam. I onda sam se pokušao isključiti, jel, iz onog svega što je bilo oko mene, od razmišljanja, i usredočio se na taj sastav, na to, i stvarno ide. Znači, moraš živjeti u tome što radiš. Moraš se unijeti u to da bi to dobilo na nekoj dimenziji, na tom smislu. I tako je u svemu. Znači, kad učimo Kur'an, nemoj da to bude samo hajde ja što više stranica proučim, nego pokušajmo, jel, i da se vratimo i na prevodi, na tefsir, da vidimo šta nam to Allah subhanahu wa ta'ala proučuje, da pokušamo nešto povezati, nešto smisliti, pa će sigurno to biti daleko, daleko bolje nego da tek onako prilazimo stvarima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovo bude dokaz za nas, ne protiv nas. Molim uzvišenog Allaha da nas nagradi, da nas pomogne, da budemo od onih koji su sigurni u Allaha subhanahu wa ta'ala i koji su strpljivi na onome što nam dolazi od njega uzvišenog. Jazakumullahu kullal khair.